U Gazi Husrev Begovoj džamiji u Sarajevu sinoć je prije teravih namaza predavanje održao magistar Hafiz Salih Efendija Halilović, koji je naglasio da trebamo biti zahvalni Allahu Dželešanuhu zbog toga što smo dočekali još jedan mubarek mjesec Ramazan u našim životima, što nam se pružila prilika da što više ibadet činimo i da o tome kroz cijelu godinu razmišljamo. Znamo kakve su zadnje dvije godine dana bile. Znamo mnoge među nama, prijatelje, poznanike, komšije, rodbinu, koji su preselili na hiret. Nisu danas sa nama. Nisu dočekali novi Ramazan svoje živote. Mi smo dočekali, fa'ala Allahu Đelešanu. Imamo prilike ramazanske da postignemo Allahu milost. Znate hadise, oprost grijeha, Allahu milost, ulazak u džennet kroz vrata Rejan i tako dalje. Da će Allah posebno nagraditi za post, odnosno druge ibadete. Zato prije svega trebamo biti zahvalni Allahu Đelešanu. Hafiz Salih Efendija Halilović podsjetio je na hadis u kojem se navodi, a Aisha radijallahu anhu prenosi da bi Allahov poslanik Muhammed alejhi selam klanjao noću sve dok mu stopala na nogama ne bi otekla. Ona bi ga upitala, Allahov poslaniče, zašto to činiš? Allah ti je oprostio i prijašnje grijehe. Na to ju je Allahov poslanik odgovorio, zar da ne budem zahvalan rob? Ako samo vidimo mnogobrojne blagodati koje imamo u životu, onda se malo bi falilo vremena tokom dana da se zahvaljujem uzvišenom Allahu Dželešanu. Jer je nemoguće prebrojati sve blagodati koje imamo u svom životu. Nije li uzvišeni Allah u Kur'anu rekao wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafar. Kada biste pokušali da prebrojite sve blagodati koje sam vam dao, koje imate u svojim životima, to bi bilo nemoguće. A onda Allah Dželešanu kaže, doista je čovjek nezahvalan i sklon nasilju. Na kraju je Hafiz Halilović poručio da ćemo zbog zahvalnosti Allahu Dželešanuhu dobiti još više i na ovom i na budućem svijetu. Zato svakodnevno zahvaljujemo uzvišenom gospodaru na svemu što imamo i neka nam je dova poslanika Muhammeda alejhi selam stalno u našim srcima. Allahu moj, omogući mi da te se sjećam, da ti budem zahvalan i da ti lijepo robujem, kazao je Hafiz Halilović.